Uvaženi gledalci, pratite Top A+. Ja sam Nevena Cvijević, a ovo su vijesti koje su obilježile dan. Premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović i ministar unutrašnjih poslova Filip Adžić saopštili da je kripto zajednica finansirala određene političke subjekte u Crnoj Gori. Funkcioner pokreta Evropa Sad Andrej Milović poziva premijera da dostavi SDT-u snimljeni razgovor između Rada Miloševića i Filipa Adžića. Predsjednik Atlas grupe Duško Knežević uputio upravi policije dopis i zatražio da mu garantuju sigurnost jer želi da se vrati u Crnu Goru. Sutra u južnim i centralnim predjelima pretežno sunčano, u popodnevnim satima pojačan razvoj oblačnosti. Premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović kazao je da je današnja vanredna sjednica Vijeća za nacionalnu bezbjednost bila konstruktivna i efikasna, te da ne misli da je nacionalna bezbjednost Crne Gore ugrožena. On i ministar unutrašnjih poslova Filip Adžić saopštili su na preskonferenciji da je kripto zajednica financirala određene političke subjekte, te da su unutar laptopa koji je oduzet južnokorejskom državljaninu prilikom hapšenja u Podgorici dokazi o zajedničkom poslovanju lidera pokreta Evropa Sad Milojka Spajića i kralja kriptovaluta Dokvona. Ja ne mislim da je nacionalna bezbjednost u Crnoj Gori u ovom trenutku ugrožena, međutim mislim da mi treba da vodimo računa o ljudima koji dolaze u našu državu, koji borave ovdje, koji ovdje rade određene aktivnosti, to je na kraju i naša dužnost. I ovo kada sam rekao za ovaj kriptomat i za neke druge stvari, mislim da stvari koje nisu dio našeg pravnog poretka, nisu dio našeg pravnog okvira, trebaju da budu tretirane na potpuno ispravan način. Kad je riječ o tužilaštvu, oni su, da tako kažem, podijelili i oni neke informacije sa nama i mi sa njima. Mislim da će sada imati malo većeg, što se kaže, materijala da preduzmu neke radnje i na kraju mislim da je istina ljekovita za sve, za Evropu sad, pa njima je u najvećem interesu da se sve razotkri i nama, i javnosti, i svima u interesu da se na ovo stavi tačka što prije, tako da... Naša obaveza je bila kao instituciji da reagujemo. Naša obaveza je bila da zaštitimo državni interes Crne Gore. Ako imamo informaciju da se neko iz kripto svijeta koji raspolaže milijardama eura miješa u izborni proces Crne Gore, mi moramo reagovati. Ako smo reagovali kada je u pitanju Demokratska partija socijalista, ako smo reagovali kada je u pitanju Demokratski front, ako smo reagovali kada je u pitanju bilo koja druga partija, zašto bi drugačije reagovali prema onima iz pokreta Evropa sad? Dobili smo preciznu informaciju da je gospodin Spajić imao prijateljski odnos od 2018. godine sa ovim licem iz kriptosvijeta. Imali smo informaciju da njihovo prijateljstvo traje 5 godina. Imali smo informaciju da su se oni sastajali čak i u porodičnoj atmosferi. Imali smo informaciju da su se oni sastali i nakon momenta, pošto je gospodin Kwon završio na Interpolovoj potjernici. Imamo i ulicu jednu beogradsku u kojoj su se sastali. Ko od vas misli da smo to trebali da prečutimo? Navodno pismo koje je bjegunac od pravde Dokvon poslao svima pisali su advokat Dokvona i kotorskih klanova Branko Anđelić zajedno sa Arcanom Kurtijem, višestruko osuđivanim licem za pokušaj ubistava i ranjavanja, a koji je na insistiranje Abazovića postavljen za glavnog inspektora u AMB-u. Saopštili su iz pokreta Evropa Sad. Na kraju se ispostavilo da ga je poslao gle čuda samo Dritanu Abazoviću, koji ga je onda proslijedio ostalima po znanju ministra pravde Marka Kovača, dodaju iz PES-a. Pomenuta lica, kako navode, prema kazivanju svjedoka su više puta tajno posjećivala Dokvona u pritvoru. Karakter posjeta je bio da se Dokvon natjera da potpiše sadržaj pisma u kom se po naredbi Abazovića dovodi u vezu sa Spajićem u zamjenu za branjenje sa slobode, kažu iz tog pokreta. Dodaju da je kreator i naručilac ove afere Dritan Abazović.
a funkcioner Pokreta Evropa Sad Andrej Milović, reagujući na izjavu Abazovića, kazao je da pošto premijer navodi da će jedan dokument AMB-a proslijediti specijalnom policijskom odjeljenju, on ga poziva da uz taj dokument dostavi i SDT-u snimljeni razgovor između Rada Miloševića i Filipa Adžića, kojim je tražen službenim putem već nekoliko mjeseci, a na koji ne odgovaraju, poručuje Milović. Taj snimljeni razgovor, kao i snimljeni razgovor iz Splendida, predstavljaju ključan dokaz ko je sve uključeno u šverc cigareta, ko je o tom poslu znao sve i koja partija se tako finansirala, napisao je Milović na Twitteru. Iz kabineta premijera poručili su da se Milović služi neistinama i pozvali specijalno državno tužilaštvo da reaguje. Nacionalna bezbjednost Crne Gore prilično je ugrožena, kazao je predsjednik Skupštinskog odbora za bezbjednost i odbranu Milan Knežević. On je saopštio da je Dokvon u pismu objasnio prirodu odnosa sa liderom Pokreta Evropa Sad, Milojkom Spajićem. Ono što je meni mnogo važnije od tog pisma jeste da sam ja bio u pravu da postoje određeni laptopovi i mobilni telefoni koji su bili u centru bezbjednosti, a trenutno se sad nalaze, vjerovali ne, kod Suzane Muguše. Suzana Muguša je adresa za dalje postupanje vezano za to što je pohranjeno u laptopu Dokvona i za to što on tvrdi u tom pismu. Ono što posebno želim da potenciram jeste da je aktivnost Dokvona bila i regionalna, čini mi se i bjelosvetska, i ne samo njega, i bolje bi bilo da nam je došao ISIL u Crnu Goru nego ova kripto zajednica, pošto ih je izgleda toliko kod nas da neka nam je Bog u pomoći. Ministar financija Aleksandar Damjanović kazao je na konferenciji nakon sjednice Vijeća za nacionalnu bezbjednost da je kriptomat na Tivatskom aerodromu povezan sa britanskim financijerom Georgeom Cortelom. Suština je da smo obavješteni da postoji model, odnosno hardware ili takozvani kriptomat na teritoriju opštine Tivat koji služi za trgovinu kriptovalutama, i da je onaj dio koji tangira konkretno rad Ministarstva financija i ostalih službi u dijelu da mi svi znamo da ne postoji zakonski osnov da bi se ovdje u Crnoj Gori sprovodila trgovina kriptovalutama, dakle ne postoji donesen zakon o kriptovalutama, blockchain i tako dalje, i da je sve što je vezano za eventualnu trgovinu preko tog aparata nelegalno. I ova sjednica, odnosno sjednica vijeća, je poslužila kao, da kažem, dobar način da se razmijene informacije koje smo danas dobili, i nakon ovoga će se sprovesti detaljna kontrola i nadzor nad tom platformom koja postoji u Tivtu. Nosilac izborne liste Pokreta Evropa Sad, Milojko Spajić, poručio je da je spreman da odgovara do kraja života ukoliko je bilo šta nelegalno uradio. Kako je istakao, napad svih na Pokret Evropa Sad je samo odraz snage ove partije. Navodi da se osjeća još bolje kada vidi komu je sve neprijatelj. Kada smo digli zarade, srušili su vladu. Sad kad najavljamo da dižemo i penzije i zarade i pravimo projekte, pokušavaju da nas drugi put diskvalifikuju i da vas ubijede da je prije Spajića Evrope Sad sve bilo sjajno i da smo mi glavni problem cijele Crne Gore. Tako da ako nas ne bude, da će sve opet biti sjajno. Napad svih na Pokret Evropa Sad je samo odraz naše snage. Napadajte lažima, mi smo samo jači, a vi samo ličite na stari režim. Pozivam tužilaštvo i sve nadležne organe da uvijek sve ispitaju i da odgovaram i do kraja života ukoliko sam bilo šta nelegalno uradio. Istovremeno ih pozivam da pokrenu postupak kad se dokaže da su pojedini lažno uzbunjivali javnost i namještali afere ljudima. Projekti ispred politike. Vrijeme.
Član predsjedništva pokreta Evropa Sad Andrej Milović, gostujući u emisiji Kluba na Plus televiziji, kazao je da su u toj stranci prije više od mjesec dana imali podatke da se kreira afera vezano za predsjednika PES-a Milojka Spajića i uhapšenog južnokorejskog državljanina. Tvrdi da je između ostalih u sve uključena i osoba iz bezbjednostnog sektora, koja, kako je kazao, nikada nije smjela da bude dio tog sektora. Suština je da on bude diskreditovan, da li da prođe sa gorim izbornim rezultatom pokret Evropa Sad koji bi nam matematički onemogućio da imamo mandatara, ili da ga diskredituje sutra kao mandatara, da neko uskrati njemu mogućnost da on bude mandatar za sastav vlade. Mi smo, kažem, i prije mjeseci nešto dana informisani od strane vrha u našoj partiji koji su imali kontakte sa gospodinom Abazovićem i sa njima. Jasno nam je rečeno da se kreira ta afera, tačno su targetirani ljudi, znali smo ko je uključen, ko će da bude uključen, ko je egzekutor, ko je izvršitelj, i jednostavno se kreću po tom scenariju. To je upravo taj scenariju gdje je uključen advokat, gdje je uključeno lice iz bezbjednostnog sektora koje nikada nije moglo da, ni smjelo da bude dio bezbjednostnog sektora Crne Gore, uključena osoba koja se sama nacrtala da je naručilac, i druga osoba iz vlade nacrtala tu osobu kada je rekla nisam ja dobio pismo nego ta osoba, tako da kompletan lanac je tu nacrtan. Oni su se sami nacrtali, jednostavno mislim da su oni nedorasli zadatku. Nosilac liste SNP Demos za tebe, Vladimir Joković, istakao je, komentarišući slučaj povezivanja južnokorejskog državljanina Dok Vona i predsjednika pokreta Evropa Sad, da je pobjeda od 30. avgusta trebala da predstavlja početak uspostavljanja novog sistema vrijednosti u kome bi se korupcije i skandali sveli na minimum. Naša partija je zbog moralne odgovornosti prema građanima i prema pravnoj državi ukazivala na potrebu da SDT treba da reaguje na vrlo jasne optužbe i sumnje u koruptivne radnje i štetu koju je mogao nanijeti bilo koji ministar svake dosadašnje vlade, naveo je Joković. Na skupu koalicije za budućnost Crne Gore u Danilovgradu istakli su da je prošli režim krupne odluke uvijek donosio suprotno većinskoj volji građana i da se to mora promijeniti. Većina partija sluša ambasade i šta govori jedan Eskobar umjesto glasa naroda, i to nanosi veliku štetu ukupnom životu u Crnoj Gori. Ovdje su se na političkom nebu pojavile političke strukture koje obećavaju med i mlijeko, životni vijek od 150 godina. Svašta smo imali da čujemo u predizbornoj kampanji. Ne može se trošiti ako se nešto i ne zaradi, poručuje Mandić. A koalicija DPS, SD, LP Dua pred građanima izlazi sa veoma konkretnim i realnim planom kako da pokrene Crnu Goru, kako da ubrza njen razvoj i da stvara novu vrijednost koja će obezbijediti rast plate i penzija. To je kazao nosilac liste Zajedno Daniel Živković na konvenciji na Cetinju. Nema kod nas manipulacija i praznih priča kojima se pokušavaju ljudi prevariti. Nikada to nismo radili, niti ćemo, tvrdi Živković. On je izrazio svoje uvjerenje da su ova teška vremena za nama i da smo uspjeli u ove tri godine da sačuvamo temeljne crnogorske vrijednosti. Predsjednik Atlas Grupe Duško Knežević uputio je upravi policije dopis za provjeru bezbjednosti i zatražio da mu garantuju sigurnost jer želi da se vrati u Crnu Goru, prenosi portal A+. On poručuje za Glas javnosti da je spreman da se pojavi pred nadležnim sudom u Crnoj Gori i da iznese svoju odbranu, ali da još postoji visoki rizik od njegovog eventualnog povratka. Knežević prvi put otkriva da ga je nekadašnji savjetnik Mila Đukanovića, general Blagoje Grahovac, još 2016. godine upozorio da tadašnja vlast hoće da ga ubije. Poručuje da neće odustajati od svoje borbe i da se neće smiriti sve dok, kako je kazao, bivšeg vlastodržca ne vidi na optuženičkoj klupi. I ne samo njega, nego i cijelu njegovu familiju, naglašava Knežević, dodajući da su oni obilato koristili resurse i bogatstvo Crne Gore kao da je njihova privatna prćija, bez imalo empatije prema ljudima koji su ostajali bez osnovnih sredstava za život. Crnogorski narod se, na sreću, zaključuje Knežević, oslobodio straha od vladara koji se u svojoj moći toliko osilio da je mislio da će vladati vječno.
Upravni sud Crne Gore poništio je rješenje Ministarstva unutrašnjih poslova o zabrani ulaska u Crnu Goru bivšem ambasadoru Srbije u Podgorici, Vladimiru Božoviću. Iz Upravnog suda saopštili su da je njihovom presudom od 11. maja usvojena tužba Božovića i poništeno rješenje MUP-a od 10. novembra prošle godine. Tim rješenjem odbijena je kao neosnovana žalba tužioca protiv rješenja Uprave policije, kojim je državljaninu Srbije zabranjen ulazak u Crnu Goru, jer je uvidom u evidenciji utvrđeno da postoje smetnje za ulazak u Crnu Goru iz razloga nacionalne bezbjednosti, kaže se u saopštenju. Danas se obilježava 80 godina od zločina u Pivskim dolima, mjestu gdje je stradala 521 osoba, među kojima 109 djece, tokom Drugog svjetskog rata 1943. godine. Održana je liturgija za nevino stradale, a predsjednik Crne Gore Jako Milatović poručio je da se zločini u Pivi i Velici ne smiju zaboraviti. On je kazao da danas kao predsjednik Crne Gore želi da iskaže pijetet prema žrtvama ovog strašnog zločina i istakne da država Crna Gora ne smije zaboraviti nedužno stradanje predaka, rođaka i komšija. Specijalni izaslanik Sjedinjenih Američkih Država Gabriel Escobar izjavio je da situacija na Kosovu mora da eskalira, da gradonačelnici izađu iz upravnih zgrada, da se kosovska policija povuče iz okoline zgrada, demonstranti da napuste područje, a Srbi učestvuju u sljedećim izborima bez preduslova. On je kazao da je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao da će iskoristiti svoj uticaj da privoli Srbe kako bi izašli na izbore. Demantovao je navod da je izjavio da kosovski premijer Albin Kurti ima dva dana da odgovori na zahtjeve koje su mu postavili on i evropski izaslanik Miroslav Lajčak, prenosi N1. A rat u Ukrajini ušao je u 469. dan. Nastavljaju se međusobne optužbe Kijeva i Moskve za rušenje velike brane Nova Kahovka u Hersonskoj oblasti. Evakuisano je više od 1000 ljudi, a iscurile su i tone nafte. Napad na branu osudili su Evropska unija, NATO i Sjedinjene Američke Države, koji istovremeno pozivaju Moskvu na odgovornost. Ukrajinski premijer Denis Šmigal nakon uništenja brane Kahovka izjavio je da je Rusija izazvala jednu od najgorih ekoloških katastrofa u posljednjih nekoliko decenija. Vlasti u Kijevu sa druge strane saopštavaju da su sistemi protiv vazdušne odbrane oborili više od 20 krstarećih projektila. I za kraj informacije o vremenu. Sjutro u južnim i centralnim predjelima pretežno sunčano, ponegdje uz malu do umjerenu oblačnost. U popodnevnim satima uslovi za kišu ili kratkotrajan pljusak i grmljavinu. Vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha od 8 do 19, a najviša dnevna od 19 do 30 stepeni. Uvaženi gledaoci, pratili ste Top A+. Ostanite i dalje na programu naše televizije, a od 20 sati ne propustite emisiju Tamo i natrag. Gost je generalni sekretar SDA Miloš Čelanović. Prijatan ostatak dana.